Zahvala i hvala neka je jedino uzvišenom Allahu Đelešanuhu onako kako to njegovoj veličini i uzvišenosti samo i dolikuje. Neka je salavat i selam na sve Allahove poslanike, na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe, na sve one dobre Allahove Đelešanuhu robove koji ga slijede, koji su ga slijedili, koji će ga inšallah slijediti do sudnjega dana. Doista, ovdje večeras bit je nijamet, blagodat. I ovo ne trebamo shvatiti samo kao onu uvodnu rečenicu kad treba insan da se obrati, da kaže kako mu je lijepo večeras ovdje. Ja imam razlog za to, jeste da smo objedinili nekoliko stvari. Da smo u ovom mubarek vremenu, u mubarek mjesecu Ramazanu, na ovom mubarek mjestu, vakufu, ispred ove medrese, kojoj vraćamo njenu prvobitnu ulogu da učimo i da se posjećamo o Allahu i Đelešanuhu vjeri. I da smo sa mubarek povodom iftara u ovom mjesecu mubarek, mjesecu Ramazanu. Ovo su doista lijepi trenuci. Međutim, ova ekipa mladih ljudi koji radi ovaj posao, ovu aktivnost, već evo nekoliko godina, doista treba im mubarek lejsati. Treba učiti hajli dovu za njih, da im Allah Đelešanuhu podari svako dobro na ovom i budućem svijetu, jer ovi iftari su postali brend. Ovo više nije neka usputna aktivnost. Ovo je nešto prelijepo u našem gradu, imati svaki vikend u mjesecu Ramazanu ovakvu lijepo pripremljene iftare, Boga mi je to lijepa blagodat. I to treba prepoznati. I o tome treba kazivati i drugim, jer ovo je već postavljen lijep standard, ne samo u Gračanici, već daleko, daleko širi. Nešto slično, ja koliko znam, se ne dešava. Oni su ključevi dobra. Ovo maksu uskazujem ključevi dobra, jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam takve osobe hvali. Pa kaže u svom hadisu, inne mine nasi nasen mefatihu lil hajri megaliku li šer. Doista među ljudima ima insana koji su poput ključeva dobra, a poput katanaca zla. Otvaraju dobro, rade za dobro, čine dobro. Sve oko njih je hvala Allahu za dobro. A zaključavaju, oni su katanci na onim vratima zla. I doista je ova omladina poput tih ključeva. Wa inne mine nasi nasir mefatihu li šerri megaliku lil hajr. Ali doista ima i ljudi koji su ključevi zlu, a katanci dobro. فَتُوبَ لِمَنْ جَعَلَ اللَّهُ مَفَاتِيحَ لِلْخَيْرِ عَلَى يَدَيْهِ. Pa blagoli se onima, neka je hajr onima koji su poput ovih ključeva dobra i koji imaju te ključeve u svojim rukama. وَوَيْرُ لِمَنْ جَعَلَ اللَّهُ مَفَاتِيحَ شَرِّ عَلَى يَدَيْهِ. A teško li se onima koji imaju sa sobom ključeve zla u svojim rukama. Doista, ova omladina ima ključeve dobra. Na nama je da ih pomažemo, da ih slijedimo u tom dobru i da o tome kazujemo. Pošto smo već kazivali na početku ovog mog izlaganja ovom mubarek vremenu, mubarek mjestu i mubarek povodu, ja sam planirao opet da ne kazujem mnogo i konkretno o Ramazanu, o ovom mubarek mjesecu, već da konkretno kazujemo ovom bericetu, bereketu. I nekim načinima ili ključevima pomoću kojih ćemo mi taj bericet prizivati sebi, svojoj porodici i u naše kuće. Mnogo nas je kad pričamo, kažemo, nema bereketa. Fali nam tog bericeta u vremenu, u porodici, u našem odnosu prema našim porodicama, prema našoj djeci i tako dalje. Prvenstveno ono što trebamo
da znamo da mi kao ljudi imamo dva dijela, dva sistema. Ono nešto što je opipljivo, materijalno i vidljivo i ono nešto što je duhovno, oni naši osjećaji. I treba i jedno i drugo da izravnavamo, da nam bude dobro. Čak i ovo duhovno treba da nam bude jači i snažniji. Imate čovjeka koji radi, koji privređuje i mjesečno zarađuje platu, onoliku koliko ju zarađuje, i to je taj materijalni dio. Međutim, njegovi osjećaj, njegova radost u toj porodici, njegova milina, onu koju osjeti sa svojom čeljadi, sa svojom hanumom, sa svojim roditeljima, i na način na koji utroši to što je zaradio u dobru, i Allah mu to još povećaje, umnogostručuje na neki način, nama nepoznat, da to matematički objasnimo. Sama riječ bereket u arapskom jeziku znači thubutun valuzumun vannima uazijad. Nešto što zastane i ostane na nekom mjestu i povećaje se. Bereket je ono što Allah Đelešanhu daje, ono što je kod njega. Pa čovjek sa jednom svojom platom, sa jednim svojim primanjem i školuje djecu, i kući, i daje uhajr. Kad neko gleda sa strane, čudi se kako to čini. Berićet. Allah mu povećaje. I zadovoljan je, i rahat je sa tom svojom čeljati. Opet je pogrešno da i ovaj berićet podrazumijevamo samo u ovom materijalnom dijelu. Da li je to imetak, da li to bila zemlja, kuća, auto, novac, to je Boga mi mnogo širi. Beričet je kad ti Allah podari čeljad, pa ti podari hajirli čeljad, pa ti podari hajirli suprugu. Beričet je kad imaš hajirli komšiju, pa nemaš problema, pa ti je spreman i pomoć. Beričet je kad imaš hajirli čestitu porodicu, lijepog čestitog kolegu koji ti je na pomoći. Sve je to beričet. To je kao jedna enciklopedija sa mnogo tomova i samo jedan dio ili jedan tom ili dio u jednom tom tomu možemo reći da se radi konkretno o imetku, o ovom materijalnom dijelu. Ako hoćemo da prizivamo taj beričet, hoćemo da nam on dođe, ne možemo to kupiti. To nećemo novcem nikada moći uzeti. Koliko insana Allah im dao imetka na dunjaluku, mi ne možemo ni zamisliti. Danas dnevno mogu da troše što mi ne možemo možda godinama da zaradimo. I nemaju tog osjećaja rahatluka što mi i vi imamo. Nemaju onog osjećaja da danas iftare sa svojim porodicama. I da osjećaju to zadovoljstvo. Da im bude drago, jer to ne možeš novcem uzeti. Insani čitav dunjaluk imaju i oduzmu sebi život. Padne u depresiju. Jer to nije mjerilo. I nikad za čitavog dunjaluka do sudnjeg dana neće moći biti mjerilo. Zato smo na početku rekli ovo što je duhovno, ovo što je neopipljivo, mora da bude i jače u nama ako hoćemo da osjetimo ovaj rahatluk. Ako hoćemo da osjetimo ovaj bericit. Prvi ključ se nalazi u Allahovoj Đelešanuhu knjizi. Ona je počela se objavljivati ummetu Muhammedovom cijelom čovječanstvu u ovom Mubarek mjesecu. Mubarek mjesecu, zapamtite. I u njemu je bericit. Nemojmo, kad već spominjemo Allahovoj Đelešanuhu knjigu, da je koristimo samo za ono da proučimo nekom našem rahmetliji nešto. Allaha mi to njen cilj nije. Nipošto. Te je zato ne bi nam bila toliko potrebna. Cilj Allahove Đelešanuhu knjige jeste da mi svoj život, mi koji smo živi, podredimo to je Allahove Đelešanuhu objavi. I u onim napucima koji nam Allah Đelešanuhu u njoj kazuje. U samoj suri Jasin koju učimo našim rahmetlijama, koju učimo onima koji su na samrti, inšallah, imaju takvi
nagradu, ubijeđen sam u to. Ali to nije primaran cilj Allahove Dželešanuhu knjige. Kaže Allah Dželešanuhu, li unzira men kane hajjen. Hoće da opomene, da uzme pouku onaj koji je živ iz Allahove Dželešanuhu knjige. To smo mi, danas koji smo na dunjaluku. Zato nam je potrebna Allahova Dželešanuhu knjiga. Allah Dželešanuhu u svojoj knjizi kaže: وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. A da su stanovnici određenog sela, mjesta vjerovali, وَاتَّقَوْا, i klonili se onog što je ružno, bili svjesni Allaha Đalešanuhu, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ, mi bismo im sve beričete, sve blagoslove otvorili iz nebesa i zemlje. Allah Đalešanuhu objašnjava. Pojašnjava nam na koji način mi sebi bereke da otvorimo. Vjerovanje i svjesnost Allaha Dželešanu. To nam je prvo u svakom našem postupku. Hoćeš da radiš, da zarađuješ, da privređuješ. Ako hoćeš da ti Allah Dželešanu i zato da te nagradi, radi to u ime njega. Radi zato što vjeruješ u Allaha Dželešanu, što si svjestan Allaha Dželešanu. I u njegovo ime Allah Dželešanu ti zato nagradu pripremi. Jer naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam lijepo poručuje da naša djela se vrednuju prema našim nijetima, prema našim namjerama. I to moramo znati. Ma koliko djelo bilo korisno, da sad insan dođe i napravi hajrat, da bude do kijametskog dana hajr, da bude dobro. Ukoliko to ne uradi u ime Allaha Dželešanuhu, to djelo jest korisno. Koristit će zajednici, koristit će ako je za pojedinca pojedincu, ali tome koji je učinio neće koristiti. Neće imati beričeta od tog djela. Jer to nije amelun salih, nije dobro djelo. Ako hoćemo da djelo bude dobro i primljeno kod Allaha Dželešanuhu, ovo naše vjerovanje je prvenstveno bitno. Da imamo ispravnu namjeru, iskrenost prema Allahu Dželešanu. Ovo nam pokazuje našu vjeru. I sam post u mjesecu Ramazanu. Mnogo slušamo predavanja i čujemo ovo je razlog posta. Radi ovog trebamo da postimo, radi onog. I sve su to lijepi razlozi. Svi imaju nekog smisla. Međutim, često se izgubimo pa zaboravimo onaj glavni razlog i glavni cilj našeg posta u koji Allah Dželešanuhu je spomenuo u samom Kur'anu, u ajetu o postu. I kaže, stajidu bila, la'allakum tettequn, da postite ako želite da budete svjesni Allaha Dželešanuhu. Da povećate svoju bogobojaznost, svoju tu svijest. A evo gore Allah Dželešanu reku, vjerujemo i budemo svjesni, on nam otvori bericete iz nebesa i zemlje. Postom povećajmo svijest Allahu Dželešanu. To je glavni cilj našeg posta, da budemo svjesni uzvišenog Allaha Dželešanu. I to treba da nam je uvijek primarno. Sve ovo što dolazi uz to je, alhamdulillah, dobro. Ali mora se znati jasan i glavni cilj toga. Da povećamo svoju svijest o uzvišenom Allahu Dželešanu. Zato zapamtimo dobro ovaj prvi način prizivana bericeta. Vjerovanje i svijest o Allahu Dželešanu. Drugi način jeste žrtva. Da žrtvujemo od svog imetka nešto, kako bi nam Allah Dželešanhu povećao. Nećemo propast. Ako sam se zadužio, Allaha mi, ako udijeli malo, Allah Dželešanhu će mi olakšati da vratim i taj dug. Neću propast od toga. Prije tri hefte pričam, jedan insan zaradio 50 maraka i ko sebi imao još 20. I kaže, imam kod sebe 70 maraka. I već do podne, kaže, prilika je došla da pomognem jednu porodicu jetima. I dao sam Fendija 40 maraka.
više otpora. Krenuo kući, nisam ni došao do kuće, šalje Hanuma poruku, dobila povećanje plate. Allah Dželešanuhu mu odmah vratio. I to će još da traje, to je taj beričet. Dođe, zastane i poveća se. Ako vjerujemo Allahu Dželešanu, ako imamo onu svijest o Allahu Dželešanu, i kad udjelimo ima Allaha Dželešanu, vrati nam se 100%. To je Allahov zakon. To su riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji kaže: "Ma min yawmin yusbihu illa fihi malakani yanzilani yaqulani ahaduhuma." Kaže, svako jutro kad osvane dan, sađu dva meleka. I jedan uči dovu: Allahume i'ti munfiqan khalafa. Allahu dragi, onome koji udjeljuje, daj mu još. Nek vidi rezultat tog svog davanja. Nek ima više. A znamo, meleki, kad ove Allahu Dželešanuhu, njihova dova je primljena. Oni ne čine greške, ne rade grijehe kao mi insani. I oni su na velikom stupnju kod uzvišenog Allaha Dželešanu. A drugi melek dovi i kazuje: Allahume i'ti mumsiken telefa. A onaj koji škrtari, koji neće da udjeli, podari mu nek mu i ono što ima, propani nek izgubi. I dovi Allahu Dželešanu ovakvim dovama. Zato molimo Allaha da ovaj prvi dovi za nas. Da udjeljujemo i Allah Dželešanu će nama to vratiti. I to je sigurno. Od Ibn Abasa radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže bio najplemenitiji, najviše udjeljivao od svih ljudi. A najviše je udjeljivao u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Ako slijedimo poslanika, ako hoćemo da nam se beričet i poveća i ostane kod nas u našim porodicama, udjelimo ono što imamo od sebe. Koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pazio na udjeljivanje od onog što ima kod sebe, jedne prilike kažu kad je klanjao ikindiju namaz, požurio je iz džamije kući. Ashabi su se začudili jer nisu ga navikli kao takvo. Pitaju ga poslije: Allahu poslaniče, zašto si to uradio? Kaže: sjetio sam se da u svojoj kući da sam dobio kao hediju da imam jedan mali grume neobrađenog zlata. Pa sam požurio da mi ne omrkne u kući, a da dio nisam već podijelio onima koji su u potrebi, subhanallah. Toliko je vodio računa o davanju. To je bio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Naš najbolji uzor koji možemo da imamo u svom životu. I koji treba, nije da možemo, i mora da bude naš najbolji uzor u našem životu. I neki će kazati: pa nismo mi poslanici. Evo, na početku sam vam spomenuo primjer čovjeka koji nije ni poslanik, nije ni od ashaba, nije ni od tabiina, u našem vremenu živi. I udjelio i vratilo mu se. I ubijeđen je u to. Ako nismo u stanju, Allah Dželešanuhu nam nije dao imetak da udjeljujemo. Udjelimo ono što imamo od sebe. Ako imamo znanja, udjelimo znanje. Podijelimo s onima ono što znamo. Ako možemo pomoć bratu muslimanu, budimo mu na pomoći. Jer onaj koji pomogne brata muslimana, Allah Dželešanuhu njemu bude na pomoći. To su riječi našeg Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ako hoćemo beričet, budimo drugom na pomoći. Žrtvujmo sebe. Ne možemo i metak, možemo mi. Ne možemo ni mi, žrtvujmo ono vremena što imamo. Zikrimo Allahu Dželešanu. Činimo istikfar uzvišenom Allahu Dželešanu. Neka nam ne bude teško kazati: Estagfirullah lazim. Estagfirullah lazim. Lahko. Allaha mi u hodu do džamije i nazad možemo to kazivati. U autu. Kad idemo bilo gdje, na biciklu, prema školi, prema fakultetu, ovi mlađi. Allah Dželešanuhu nam obećava velike nagrade za to. Kaže uzvišeni u svojoj knjizi Estaizu Billah: Fekultu staghfiru rabbekum innehu kane gafara.
i tražite od Allaha Đelešanu istikvar, oprosta. Činite istikvar Allahu Đelešanu, jer on je taj koji mnogo prašta. Jursili se ma alejkum idrara, Allah će vam i nebesa natkloniti, poslat vam je. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah Đelešanuhu će vam podariti i potomstvo. Podarit će vam djecu. Wa yaj'al lakum jannat. I podarit će vam hajrli bašće da imate. Da imate dobar plod. Wa yaj'al lakum anhara. I da će vam i da imate to čime navodnjavati. Podarit će vam hajrli rijeke. Berit ćete istigfar. Samo ako govorimo istagfirullah. Ako to istinski u našim srcima, odatle potežimo. Da kažemo, ja Rabbi, oprosti me. Ja Rabbi, ja od tebe tražim oprosta. I to konstantno činimo. I u tome slijedimo našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji bi znao na nekom sohbetu, ashabi bi brojali, pa kažu, više od 70 puta, više od 100 puta u jednom danu da kaže stagfirullah. I na jednom mjestu. Nije to teško. Bitno je da imamo ubjeđenje za to. Ovaj sljedeći korak beričeta, prvi je bilo vjerovanje i svijest o Allahu Đelešanuhu, drugi način je bila žrtva i metkom, vremenom, sobom. Treći način je uvijek povezan sa svim ovim i obuhvatit će i ovo i prije i poslije, jeste oslonac na Allaha Đelešanuhu. Tevekkul ala Allah. Da smo doista od onih insana, ma što radili, ne tevekkul ala Allah. Oslonimo se na Allaha Đelešanuhu, jer on je taj koji daje uspjeh. I da smo svjesni toga. Da ma šta mi radili, ma šta mi govorili, ma kakav rezultat nam od toga došao, da budemo svjesni, nije to do nas. To je Allah Đelešanuhu nama podario. To je od uzvišenog nam gospodara. Da se ne bi uzoholili, ne do dragi Allah. Pa čovjek se zaljubi u sebe, u svoj posao, zaljubi se u svoju priču, pa misli da je neko i nešto. Allah Đelešanuhu mu to podario. I zato treba biti svjestan. I u onome kad je lijepo, a Boga mi i u oskudici i kada je teško da budemo svjesni Allaha Đelešanu. Prije nego što vam kažem jedan primjer koji se desio kod mene u porodici, u ovom oslanjanju na Allaha Đelešanuhu, ima jedan lijep hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zabilježio ga imam Tirmizija, i hadis je dobar. Kaže, وَلَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللَّهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ. Kada biste se vi doista, istinski oslanjali na Allaha Đelešanu, la razaqakum kema jerzuku tajr. On bi vas obskrbio isto kao što obskrbljuje ptice. Tagdu himasan wa taruhu bitana. Ujutru kad krene iz svoga gnijezda, gladna i u potrazi za svojom obskrbom, vrati se sita. Uvijek Allah Đelešanu je obskrbio. I oni koji imaju kod sebe, kod kuće, i ona gnijezda, lastavica, ali bilo čega drugog, vide to odlazak i povratak. I kako ih Allah Đelešanu obskrbi. I ovo nam Allahov poslanik obećava. I to je hak, to je istina. Samo je bitno koliko mi u našim prsima imamo tog haka i te istine i hoćemo da to prihvatimo u svojim životima. Naime, jedna moja bližnja rodica razbolila se teško. Bolila je noga jedno određeno vrijeme, otišla je u bolnicu, upućena na UKC, trebalo je raditi biopsiju kosti i utvrđeno je da se radi o raku. Poslije toga ta rana neće da zaraste. Nekih mjesec dana, svaki dan dolaze ove sestre i previjaju je, a rana ništa se ne mijenja.
ponovo na kontrolu i kaže: doktor, porodici Paste je, mlađa je to žena, 40 godina. To je 2-3 mjeseca otprilike života, već je to uhvatilo, neće ta rana ni zarast. To je tako. Međutim, jedan insan tad treba da ode da umru. I otišao je, ispratili smo ga, kad se vratio, nosi flašu zemzem. I kaže: ti si meni naumpala, kad sam bio u Mekki, proučio sam dovu Allahu Dželešanuhu, nasuo flašu zemzema i donio je maksu za tebe. Popila je ona to, zahvalila se Allahu Dželešanuhu na tome. Vama je vjerovatno poznat hadis Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam: ma u zemzem li ma šuribele, da je voda zemzem za ono za što se pije, za što se nanijeti i popiti. Već sutradan ujutro, ovo je, Boga mi, primjer istinit, što smo već proživjeli, dolazi sestra da previje ranu, kaže: šta je ovo, evo već počinje da zarasta, subhanallah. Boga mi, još uvijek se ježim, iako sam ovo nekoliko puta i pričao i prepričavao. Otišli su poslije toga doktoru opet na sljedeću kontrolu, čovjek ne zna šta da radi. Uvaženi doktor, specijalista. Kažu sad, može li ko kaza da je ovo prethodno bila greška? Ne može. Analize tako potvrdile. I 100% je tako. Može li sad ko kazat da više toga nema? Kaže: ne može ni to. Zvučalo bi apsurdno. Allah mi, evo 7-8 godina nakon toga, ta žena radi, hvala Bogu, živa je, zdrava je, sve u redu. Oslonac na Allaha Dželešanu. Allah uzvišeni liječi onoga koga on hoće. Iskušava onoga koga on hoće. Ako doista se oslonimo na Allaha Dželešanu, kako nam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, on će nam obskrbu dati. I trebamo biti uvjereni u to. I to nam je jedan od ključeva bereketa koji treba da imamo sa sobom. Sljedeći jeste isto da ranimo. Da nam ne bude teško uraniti. Često naši stariji kažu: što je posla do podne, valja uraniti. Što se uradi, uradi se ujutro. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je učio dovu za svoj ummet: Allahumma barik li ummeti fi bukuriha. Burike ummeti fi bukuriha. Allahu dragi, podari beričeta mom ummetu u njihovom ranom ustajanju. Ujutro. Ujutro je beričet. I nisu to isprazne priče koje smo mi slušali od naših deda i naših nana. To su riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poseban je beričet i posebna je radost ustati ujutru na sabah namaz. Još u ovom mubarek vremenu, vremenu Ramazana, klanjati jaciju namaz u džematu i sastavi to sa sabah namazom u džematu. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nam kaže: ko klanja jaciju u džematu, kao da je pola noći proveo ibadetu. وَمَنْ صَلَّ سُبْحَ فِي الْجَمَعَ فَكَأَنَّمَا صَلَّ اللَّيْلَ كُلَّ. A onaj koji sabah namaz klanja u džematu, kao da je čitavu noć u ibadetu proveo. Blago li se onim ljudima koji čuvaju svoj namaz u džematu. Posebno ovo jaciju i sabah namaz. Pa im Allah Dželešanuhu podari bereket kao da su cijelu noć u ibadetu proveo. Pa kad tu uzmete, kad kazujemo da se to čini u ovom mubarek mjesecu, to je još veća ljepota. Ne treba nam ništa ljepše. I treba da osjećamo ljepotu u našim dušama i našim prsima. I posljednji način otvaranja beričeta, i nije jedini. Ovo što sam nabrojao nisu ovo jedini način.
Mnogo je načina. Ovo su samo jedni od njih. A to je nešto dijelom smo spomenuli na početku, da izučavamo Allahovu Dželešanuhu knjigu. Da nam to ne bude samo onako nešto što čuvamo u našim kućama i ne do dragi Allah da to ko dira. To je nešto posebno. Jest posebno, ali u našim životima. Ne treba da bude posebno samo u našim vitrinama. Prije nekoliko godina, kad su izdali, da li je bila Biblija, ne mogu se sad tačno sjetiti, pa je ispisana zlatnim slovima, na zlatnim stranicama i tako dalje, i pita jedan insan imama, zašto to ne urade i sa Kur'anom, da i mi pokažemo koliko poštujemo svoju vjeru. Ovaj mu lijepo odgovorio, naš Kur'an nije za ukrašavanje, on je za svakodnevnu upotrebu u našim životima, da ga izučava. Najljepši je Kur'an onaj čiji su se krajevi stranica izlizale, zato što ga koristi. Čije su korice se zamanule i počele da otpadaju, zato što svaki dan ga otvaramo i učimo. Uzimamo pouke iz njega, jer i on je mubarek, u njemu je bericit. Allah dželešanuhu kaže u svojoj knjizi Vestaizu Bila, وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكُ. Ova knjiga koju smo mi objavili je mubarek, blagoslovljena. Beričet je u njoj. فَتَّبِعُوهُ. Pa slijedite je. Nije Allah dželešanuhu samo rekao, pročitajte je. Učite je za naše rahmetlije. فَتَّبِعُوهُ. Slijedite je. Izučavajte Allahu dželešanuhu knjigu, uzimajmo pouke iz nje, ono što ne znamo, pitajmo one koji znaju. Vattaku la'allakum turhamun. I opet, budite svjesni Allaha dželešanu. Budite svjesni Allaha u pogledu da ne činite haram jer nas Allah dželešanu vidi. Budite svjesni Allaha dželešanu po pitanju ibadeta, činite ibadet jer nas Allah dželešanu vidi. Budimo svjesni Allaha dželešanuhu u svakom trenutku ako hoćemo da nam se Allah dželešanuhu smiluje i da nas uvede u lijepi obećani džennet. Amin ja rabbel alamin. Ja molim Allaha dželešanuhu da nas učini od onih kojima će svoj bericet da prostre. Molim Allaha dželešanuhu koji će učiniti nas od onih da uđemo u lijepi obećani džennet među postačima, među onima koji su dobročinitelji prema svojim roditeljima, koji poštuju starije i koji su milostivi prema mlađima. Amin. Ja rabbel alamin. Hvala.